Radi se o zakonu koji reguliše naš železnički saobraćaj, a ne radi funkcionisanje našeg javnog operatera, tako da u diskusijama ne treba miješati te dvije stvari, kaže ministar. Zakon je usklađen sa evropskim, djelomično usklađen sa evropskim normama, postavljene su određene pretpostavke da se mogu uvesti i novi operateri, ali u svakom slučaju Vlada Republike Srpske kao vlasnik infrastrukture će voditi računa i o tako tim stvarima da bi mogli zaštititi našeg operatera. Rekao sam više puta u skupštinskim klupama da samo luda vlada može na takav način organizovati i voditi odnos prema jednom javnom preduzeću. Pored te lude vlade, tamo se našlo još luđe poslovodstvo i imamo situaciju u kojoj su samo bruto lični dohodci na godišnjem nivou za milion i više maraka veći nego izvorni prihodi Željeznica Republike Srpske. Trnić je rekao i to da se predloženim zakonom uređuje upravljanje elementi i vrste željezničke infrastrukture, obaveze njenog upravljača kao i pristup i njeno korišćenje. Svakako da ćemo obzirati, rasprava je tek počela, primjedbe narodnih poslanika, vidjeli ste da će zakon ići u javnu raspravu i sigurno i ove primjedbe koje su javljene, koje su do sada iznešene će biti u obzirene i dok zakon dođe do prijedloga da će se neke stvari sigurno i popraviti u smislu poboljšanja kvaliteta zakona. U Željeznicama Republike Srpske vlada haos, vlada politički i stranački diktat, imamo nesposobno poslovodstvo koje je leglo na leđa naroda radi svoga ličnog i stranačkog profita. Budžetom Republike Srpske za ovu godinu Željeznicama je odobrena subvencija u ukupnom iznosu od 25 miliona maraka, te svake godine sa ovim javnim preduzećem potpisuju redovni godišnji ugovori o sufinansiranju željezničke infrastrukture i željezničkog saobraćaja.